U nastavku ćemo malo o sportu. Selimo se slikom u Dobuski studio. Tamo je koleginica Zubno. Bojana Oblugunjić sa gostima. Dobar dan. Gde u snima? Dobar dan želimo iz Doboja. Fudbalski spot na Dobojskoj regiji bogatiji je za još jedan klub. Riječ je o omladinskom fudbalskom klubu Čelik. Ono što ovaj klub razlikuje od ostalih je što će u svojim redovima, pored dječaka, imati i djevojčice. I to je jedan od osnovnih razloga zašto smo se odlučili da u današnjoj emisiji predstavimo upravo ovaj mladi kolektiv. O samom klubu i planovima za naredni period ovih omladinaca reći će nam Mladen Todorović, predsjednik kluba i trener, i mlada Nada Doboja, Katarina Stojanović. Dobar dan vam želim i dobro mi došli. Dobar dan. Ja prije svega želio da pozdravim sve gledalce Elta televizije, posebno naše članove i simpatizere naših kluba, mladinskog fudbalskog kluba Čelik. Hvala. U njihovo ime. Kažite, Mladene, novoosnovani klub Čelik, fudbalski klub Čelik, prije nekoliko dana, je li tako? Da. Ali evo, i kao što sam u najavi rekla, ono što je karakteristično za ovaj klub jeste da su uvrštene i djevojčice. Da, klub je osnovan 6. aprila. Imamo oko 80 za sad članova, što prezadovoljno smo stvarno. Od toga imamo 20 djevojčica i 60 dječaka. Razni uzrasta. Djevojčice će istaknuti u prvoj ligi Republike Srpske, već smo prijavili u Savezu Republike Srpske, a naredne sezone će istaknuti u prvoj ligi Republike Srpske, dječake planiramo u predpionire i pionire istaknuće u kvalitetnoj ligi Područnog fudbalskog saveza Doboj. Šta je vas navelo da formirate ovaj klub i evo da djevojke uvrstite, s obzirom da i nije toliko popularan fudbal kada su žene u pitanju? Pa, ja sam oko 25 godina u fudbalu, igrao sam i prvu ligu i drugu i za mnoge klubove sam nastupao 10 godina. I trenutno sam i na listi sudija prve lige fudbalske. I kroz to sve godinama pratim dosta se zapostavljeni rad sa mlađim kategorijama, ali se nekako gledaju na prvotimce, zapostavljena su djeca dosta i u Doboju isto slabo se radi sve to nešto i to me postaklo da isto volim fudbal, čitav život sam u fudbalu, a djevojčice sam ujedno došao na ideju, sudio sam neki turnir u Osječarima gdje je bilo i ženski turnir školski, gdje su djevojčice stvarno se borile, igrale i osvojile, djevojčice iz Osječana osvojile to školsko takmičenje. Tu sam upoznao i nastavnicu fizičkog Nevenu Simišić, nastavnicu fizičkog vaspitanja, ona je vodila te djevojčice na tom i tu smo uspostavili kontakt i predložio sam je da osnujemo i taj omladinski fudbalski klub i predložio sam njoj da djevojke i to sam je bilo ona pristala da ona sa mnom da vodimo djevojke, da ona bude trener djevojaka, ona je pristala i tako da započeli ste tako smo započeli. Katarina, možemo slobodno reći da si ti jedna od prvih članica ovog kluba. Igraš fudbal, voliš? Volim fudbal, pratim eto od svoje 7. godine maltene. Igrala sam fudbal u školskim sekcijama koje su drugovima na polju. Kada sam čula preko interneta na drugarci da se osnovao ženski fudbalski klub, ja sam pisala tada. Kako su reagovali tvoje drugarice? Da li im je bilo pomalo neobično, evo što si se učlanila uvijek. Pa, ali među najboljim drugarstvom što mi je dobro poznanje, me je bilo sve jedno, ono, očekivali su se, ali su znali da volim futbal, a neke su se već i začudile. A prije futbala si i trenirala karate? Karate, da. I čim si čula da se osnova ovaj klub i prebacila si? Pa, tako nekako. Dobro. Mladene, evo, koliko je zainteresovanost djevojaka, nekako ćemo se više bazirati za djevojke,